والقلب يذوب بشكواه ودموع الذنب تبلله والجمد يعاود لأواه أواه آه أواه والقلب يذوب بشكواه ودموع الصلاة والسلام على رسولنا محمد صلى الله عليه وسلم الذي قال من صلى علي مرة صلى الله عليه بها عشرا أما بعد سوكا زهر قريبا أزوي شمم الله جل جلاله سوريك جنبسا إزملة إنك يسلم إسباسنا ناشك فسنيك محمد عليه الصلاة والسلام كي بيري ويدنم حديث كدا تويته أو يودي أو يرنسي Kada čujete da se spomene ime Muhammeda alaihi salatu wa salam, vi recite Allahumma salli ala Muhammed wa ala ali Muhammed, zato što će uzvišeni Allah jalla jalaluhu za jedan upućeni selam na Muhammeda alaihi salatu wa salam deseto struko svakog nagraditi. Amma ba'd. Draga braćo, danas ćemo govoriti nešto, prvo ću se zahvaliti našem efendiji, neka ga Allah nagradi što mi je ustupio ovaj mihrab, ovaj minber Muhammed alihi salatu wasalam, da se vama obrati nekoliko savjeta, sa nekoliko savjeta. I neka ga Allah nagradi onome što smo čuli prije hudbe, na njegovom izlaganju, a naše je samo da nešto dok popunimo, odnosno mi jedni druge popunjujemo. Danas ćemo, draga braćo, nešto govoriti o jednoj temi koja je možda za nekoga poznata, a možda je za nekoga nepoznata. Radi se o tome, o jednom problemu koji je prisutan u ummetu Muhammeda alejhi salatu vesselam, a ta je problematika ili taj problem koji ljude čak dovodi i do ubistva, koji ljude čak dovodi i do mržnje, koji ljude čak dovodi do tog stepena da se prekidaju rodbinske veze, a to je samo iz tog razloga, iz džahilijeta, što ili nećemo saslušati šta je pravo u islamu, ili možda hoćemo nešto što se nama sviđa. Draga braćo, danas ću govoriti nešto o tome koliko, kada pogledamo, draga braćo, i kada poslušamo vazove, počinjem sa naših prostora ovdje, većina su ljudi, većina je imama, većina je hođa, govorilo o temi koja se zove trebaš poštovati oca i majku, trebaš oca i majku gledati, trebaš slušati, tvoje dužnosti prema roditeljima, tvoje dužnosti prema majci, prema ocu, to je bez sumnje tačno i to su vazovi koji su u većine slučajeva ovdje prisutni. Međutim, draga braćo, islam nije ostalo i ostavio ništa, a da ne upotpuni. Allah dželle dželaluhu veli: "El jeume ekmeltu lekum dinakum, wa ekmeltu alejkum ni'meti, wa raditu lekum l'islame dina." Što znači, o vi vjernici, Allah se upućuje nama, danas veli ja sam vam upotpunio vjeru i zadovoljan sam da vam islam bude vjera i u toj vjeri nećete naći nikad onoga što je neupotpunjeno. Nasuprot tome, ovoj temi koja se govori samo da trebamo biti dužni prema roditeljima i roditelji su dužni prema svojoj djeci, draga braćo. Obraćam se ovdje posebno onima koji su roditelji, onima koji imaju obavezu prema svojoj djeci, a veli Allah dželle dželaluhu: "Ja ejuhellezina amanu, ku anfusakum wa ehlikum nara." O vi koji vjerujete. Efendija je malo prije jako lijepo napomenuo šta znači kada se uzvišeni Allah dželle dželaluhu obraća i nama vjernicima. O vi koji padate na seđdu uzvišenom Allahu dželle dželaluhu, čuvajte sebe, veli Allah, i svoju familiju od vatre. Kako ćemo sačuvati svoju familiju? Tako ćemo sačuvati što moramo znati da imamo obavezu prema svojoj djeci. Nemaju oni samo obavezu prema nama, već i mi kao roditelji dužni smo nešto prema svojoj djeci. Poznato je bilo ovdje, govorilo se, što i u hadisima, gdje Peygamber alejhi selam govori i u
upućuje nas jeste, djetetu treba zdati lijepo ime, djetetu treba sručiti ezan, neki se suprostavili da ovaj hadis nije sahih i tako dalje. To su neke od osnove što su roditelji naučili za svoju djecu, da su dužni prema njima. Ali postoji nešto treće, draga braćo, što roditelji kao roditelji nisu prema svojoj djeci pravedni, a to je ono što dovodi do krvoprolića i do razdora, draga braćo. Prije nego da pređemo u završni deo te teme, Allah dželle dželaluhu nam veli da trebamo svoju djecu biti od onih koji ćemo ih učvrstiti na pravome putu, jer Allah dželle dželaluhu veli: Ja eyyuhellezine amenu, inna min ezvadikum wa evladikum aduwwatakum fahmeruhum. O vi koji vjerujete, znajte da imate od svojih žena i od svoje djece neprijatelja, pa ih se čuvajte. Zašto su nam neprijatelji? Odgovor je ovdje: zato što ih ne odgajamo pravome putu, zato što im pokazujemo šta je put Allaha dželle dželaluhu. Već smo svoju djecu pustili na milost i nemilost ulici, draga braćo. Ulica ako nam odgaja djecu, onda, draga braćo, nemojmo onda biti od onih koji ćemo reći kada izađemo pred uzvišenim Allahom: Allahu, nisam mogao ništa da im učinim. Ne, dragi brate, mogao si mnogo što toga od toga da učiniš. Za nesreću, draga braćo, danas imamo i primjera da su roditelji po džamijama, da roditelji klanjaju, da roditelji pridržavaju se sunneta, ustaju i brate i klanjaju sve od toga, a da kada im pogledate familije, draga braćo, jedna im je u Ovcinju, jedna im je u Albaniji, jedna je na moru, jedna je tamo, jedna je vamo. Iman, draga braćo, nije samo da izgledaš da si musliman. Iman je da budeš iskren prema Allahu dželle dželaluhu. Možda si bio grešnik, možda si bio daleko od Allahovog puta, vratio si se na put Allaha, onda ćeš ostati i početi od svoje familije, a nećeš prodavati ljudima pamet. Draga braćo, to je taj veliki problem što su danas većina ljudi postali savjetnici, imami i hođe. Ne, dragi brate, pejgamber sallallahu alejhi ve sellem, kada je počeo da poziva u vjeru, počeo je od svoje familije. Počeo je od svoju ženu, počeo od svojih najbližnjih. I mi smo se vratili u tom zemanu, jer veli pejgamber sallallahu alejhi ve sellem: Bada al-islamu qariba wa sayaudu kama bada. Islam je počeo onako dalje, što kažemo mi. Nikoga nije htio, nikoga nije poznao, ali pojačao je islam i vratit će se onako kako je počeo. A to je to vrijeme u kojem sada živimo. Ako kažemo da smo musliman, mi smo terorista. Ako kažemo da smo musliman, mi smo vehabija. Ako kažemo da smo musliman, mi smo onaj koji mrzi cijeli dunjaluk. Ne, dragi brate, kada pogledamo ko mrzi dunjaluk, ko je pobio hiljadi i hiljadi miliona Afrikanaca, Evropljani, ko je pobio na hiljade i hiljada Indijanaca u Americi, znamo ko je to. Islam to nije nikad radio. Draga braćo, ponovo se vraćamo na tu temu o kojoj govorim. Milost roditelja prema svojoj djeci treba biti jednaka ako hoćeš da budu djeca milostima prema tebi. Jednim slučajem došao je jedan ashab kod Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, a kod njega su bili Hasan i Husein. Pejgamber sallallahu alaihi wa sallam je sa Hasanom i Huseinom jednog je ljubio, drugog sa drugim se igrao, djeca, unuci su mu bili. Kada je došao taj sahab i rekao: Ja Rasulullah, kako možeš sa djecom da se igraš? Pogledajte Bog srca onoga ko nema prave vjere. Kaže: Ja Rasulullah, kako možeš sa djecom da se igraš? Pejgamber sallallahu alaihi wa sallam veli: Zar se ti ne igraš sa svojom djecom? On je: Da, ja Rasulullah, kako ću se igrati sa djecom? Pejgamber sallallahu alaihi wa sallam veli: Men la yarham la yarham. Onaj koji nema milost i neće prema njemu nikad niko da ima milost. Djeca su ti to. Moraš prema njima biti milosti. Moraš biti onaj koji će ih odgojiti na putu da sutra ne upadnu ljudi prst u njih
njima i da kažu evo ovoga i ovoga se djeca, baba mu je 24 sata u džami, djete mu je 24 sata u kafani. Nije to odgoj islama. Odgoj islama je nama je sada najlakše ko koga da napadnemo među nama, među muslimanima. Eno ga onaj kaže, da ostavim njega brazo, evo on, je draga braco, to su tu fabriku su nam donijeli sa strane, tako će umet Muhammed Ali i Salatu da unište. Tu fabriku su nam donijeli oni koji danas ubijaju našu djecu u Siriji i svuda po islamskom svijetu. Tu fabriku, draga braćo, nemoj da je prihvatimo. Mi smo muslimani, mi smo jedna duša, mi smo jedna vjera. Razlikujemo se u nečemu, ali ne možemo jedan drugog da ubijamo zbog toga i mrzimo, draga braćo. Da nastavimo dalje i završimo s ovim hadithom. Pejgamber sallallahu alejhi ve sellem govori o pravednosti roditelja prema svojoj djeci i dužnosti roditelja prema svojoj djeci. Jednim slučajem došao je jedan ashab kod pejgambera alejhi salatu ve selam i mu je veli mu, ja Rasulallah, jednom sam svom djetetu dao jedan voćnjak, bogataš, pa hoću da mi posvjedočiš, da mi potpišeš da sam mu dao taj voćnjak. Šta mu veli poslanik sallallahu alejhi ve sellem? Recite Allahumma salli ala Muhammedu wa ala Muhammed, ništa vas neće koštati, a nagrad nema. Pejgamber mu veli, taj učitelj, taj čovjek koji je najodabrani na dunjaluku do kijametskoga dana, veli mu, jesi ti to imaš li još djece? On veli, imam ja, Rasulallah. Dobro. Jesi svakom djetetu dao što si dao ovom djetetu? Kaže, nisam ja, Rasulallah. Ja ne svjedočim takvim ljudima, veli Rasulallah. Ako svakom djetetu ne dadeš ono što si dao jednom, ja ne svjedočim onome što si došao da ti svjedočim. Zašto? Zato što evo razloga zašto pejgamber sallallahu alejhi ve sellem ne svjedoči nepravdi. Zato što znamo, draga braćo, ponovo počinjem od početka što sam napomenuo, najveći problemi u današnjem umetu, počevši od nas ovdje, jeste to što roditelji prave razliku između svoje djece i očekuju onda netrpeljivost i mržnju, a oni su sebe. Svako dijete ima svoje pravo. Svako dijete ima svoju nagradu od uzvišenog Allaha od svog roditelja. Ako je roditelj bogat, dužan je po jednom i drugom i trećem i četvrtom djetetu isto da da. Udarili smo žensko dijete iz nasljeđa, iz džahilijeta. Ovdje postoji mišljenje kad žensko da uzme od oca, sam da joj bude. Ko su ti da određuje zakone? Uzvišen je Allah, zanadžu nam je određio i rekao ženskom djetetu pripada dvijema ženskama, jednom muškom, kada se dijeli nasljedstvo roditelja, a mi smo oni koji zakone određujemo, pa ne može žensko ništa da dobije. Ko svi da određuje zakon? Allah je odredio zakon. Zato, zbog toga je došao, draga braćo, i znate svi dobro, svi u svojim familijama, da koliko je brat sa bratom pokvaren, koliko je braća ostavilo da govori sa svojim sestrama, koliko se ljudi jedni od drugih udarilo, koliko se brakova pokvarilo i s tog razloga ne prati onoga što ne radimo po zakonu uzvišenog Allaha dželle dželaluhu. Navodimo još jedan zadnji primjer, jer znam da ovdje ne dužite puno, imate posla. Pejgamber sallallahu alejhi ve sellem nam navodi primjere i moramo se pridržavati tih primjera. Navešću vam zadnje što sam pročitao u novinama, tamo arapski veli brat ubio brata. Podanje nastavku piše zašto? Zato što kaže njemu je babo dao dvije kuće, a mene je ostavio na ulicu, draga braćo, i taj će roditelj biti pitan jednog dana pred uzvišenim Allahom da li si bio pravedan prema onome što ti je uzvišeni Allah dželle dželaluhu naredio. Ekulu kauli hada astaghfiru li wa lakum wa alhamdulillahi rabbil alamin. رباه بجاهك فارحمه رباه ضعيف رباه والصلاة والسلام على رسول الله محمد عليه الصلاة والسلام. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك في العالمين حميد مجيد. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين.
اللهم انصر الاسلام والمسلمين، اللهم ثبت اقدام المجاهدين، اللهم ثبتهم يا رب العالمين، اللهم ثبتهم في سوريا وفي كل مكان يا ارحم الراحمين. والله دراجي ti budi onaj koji će nam, koji nam pomaže. Ti nam budi zaštita, ja obdarani, jer druge zaštite se koje nemamo. Ovo je zemati. O Allah naš, kada su se svi od muslimana udarili, kada su se svi od protivnih okupili, ja obdarani, ti budi onaj koji će nam, će nam pomoći. E kuru kao bi tada ovo je što ti da je obdarani.